Grčkom predstavom Orfej i Euridika i egipatskom Plavi slon otvoren je Nišvil Jazz teatarski festival. Sve u svemu, mislim, odličan posao smo uradili. Može još bolje to da se radi. Mi smo juče imali i otvaranje izložbe u Fizičkom domu i otvaranje džez muzeja i jednu predstavu i drugu i koncert. Mislim, stvarno, onako udarnički. Ja mislim da je sve dobro prošlo, to se vidi po publici koja je ostala do kraja. I to je to, to je taj ulični teatar, ono što smo gledali na amfiteatru, to je ta klasična savremeni ples koji se radi i u Evropi, meni je drago da se to dešava u Egiptu. U trupi Sakrita, koja je odigrala predstavu Orfej i Euridika, bila je i srpska glumica Milica Petrović. Kako znamo da je to ulični performans, ulični teatar, naša ekipa iz Grčke je to želela da prilagodi ovim prostorima i onda iskoristila srpsku muziku koju je komponovala u ovaj mito Orfej i Euridiki, koje su naši muzičari iz Niša izvodili. Anđela Popović, glumica, je taj program, odnosno predstavu, vodila kao statua. Drugog dana festivala na programu je predstava Bollywood Narodnog pozorišta iz Beograda, erotizam grupe Vroom i američki dokumentarni film Luizijana, moja ljubav. Film Luizijana, moja ljubav je moja veoma lična priča o mojoj porodici, o mom ocu, majci, baki i on mi veoma znači. Trećeg dana na programu su gostovanja pozorišnih trupa iz New Orleansa i Francuske, kao i prikazivanje dokumentarnih filmova o Mariji Kalas i slovenačkoj kultnoj grupi Laibach, koja će između filmova održati koncert.